Slavlje u štabu pokreta Evropa sad nakon što je jedan od lidera Jakov Milatović izabran za novog predsjednika Crne Gore. Večeras je noć koju smo čekali više od 30 godina. Milatović, 36-godišnji bivši ministar ekonomije, u drugom krugu izbora je ubjedljivo pobijedio dosadašnjeg predsjednika Mila Đukanovića. Crna Gora je izabrala, ja taj izbor poštujem. Dugogodišnjem crnogorskom lideru pripadaju zasluge što je Crnu Goru predvodio do nezavisnosti i članstva u NATO-u, ali je rezultat izbora pokazao da građani žele promjenu. Ocijenili su za Glas Amerike američki eksperti. Kada je neko u politici na liderskoj poziciji 30 godina, ljudi često jednostavno žele promjenu. Ako pogledate rezultate, predsjednik Đukanović jeste uradio mnogo za Crnu Goru. Međutim, ljudi žele promjenu i ovdje imate mlađu generaciju. Birači u Crnoj Gori su, kako smatra bivši američki diplomata, poslali još jednu poruku. Birači u Crnoj Gori su na ovim izborima i u prvom krugu gdje su izabrali dva prozapadna kandidata koja podržavaju Evropsku uniju i zatim u drugom gdje su podržali stranku Evropa Sad, pokazali da žele jačanje crnogorskih demokratskih nezavisnih institucija i da se Crna Gora brže kreće ka Evropskoj uniji. I nadam se da će se to odraziti i na parlamentarnim izborima. Ovo ima manje veze sa tim koja je stranka sada popularnija, nego je više o tome da li će sve političke stranke poslušati odluku građana koji žele da se kreću ka Evropskoj uniji, da se konačno ostvari članstvo. Nisu zainteresovani za ponovno pokretanje pitanja nezavisnosti, ponovno razmatranje svih balkanskih pitanja. Milatović je poslije izbora u intervju za Glas Amerike poručio da Crna Gora može postati članica za vrijeme njegovog mandata i da će on kao predsjednik biti posvećen euroatlantskim integracijama. Imamo čvrste stavove koji su jasni kad je u pitanju spoljna politika Crne Gore, naše kredibilno članstvo u NATO-u, istinske europske integracije, dobrosusjedski odnosi. Ko bude bio na tom fonu, bit će naš partner i nakon vanrednih parlamentarnih izbora. Ko ne bude, neće. Sjedinjene Države čestitale su novom predsjedniku, ali i preko svoje ambasade u Podgorici jasno iznijele šta se od Crne Gore očekuje. Da bude aktivan NATO saveznik, snažno posvećen euroatlantskim vrijednostima, uključujući davanje podrške Ukrajini, usklađivanje sa sankcijama protiv Rusije i brzi napredak ka članstvu u Evropskoj uniji. Nema dileme kada je riječ o usklađivanju u vezi sa Rusijom, o rješavanju problema sa vladavinom prava. Nema nikakve dvosmislenosti u pogledu obaveza Crne Gore. To je poruka američke ambasade. Nema nedoumica i sivih zona, bilo kakve dvije stolice ili promjene orijentacije. Nakon što novoizabrani predsjednik preuzme položaj, nekoliko pitanja bi moglo da bude povod za zabrinutost Washingtona, smatra Kurt Volker. Jedan od povoda za zabrinutost bi bio da se Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Crnoj Gori i dalje daju ovlašćenja koje joj ne pripadaju. Crkva ima direktnu političku ulogu na način koji nije od pomoći za razvoj Crne Gore. Dio javnosti brine i moguće jačanje uticaja Srbije i njenog predsjednika Aleksandra Vučića, imajući u vidu činjenicu da je Milatović izabran između ostalog i u snažnu podršku prosrpskog i proruskog demokratskog fronta. Stepen srpskog nacionalizma u regionu je veći nego što smo dugo vidjeli. Mislim da Srbija ima veoma snažne stavove u Bosni, Crnoj Gori i drugima u regionu i želi da afirmiše nacionalističku poziciju. Važno je tome se suprotstaviti i umjesto toga se usredsrediti na inkluzivnost, multietničnost i demokratiju. Oni u Washingtonu kojima je stalo do Balkana i Crne Gore i prate situaciju, žele da vjeruju da novoizabrani predsjednik Milatović predstavlja istinsku EU i zapadnu orijentaciju. Naravno, oni koji imaju iskustva sa regionom razumiju da Srbija pod predsjednikom Vučićem ima negativnu agendu kada je riječ o Crnoj Gori, da to stvara tenzije i rizike za Crnu Goru i ljudi u Washingtonu su toga svjesni. Predsjednik Srbije čestitao je novoizabranom crnogorskom kolegi, ali i poručio da se Beograd nije miješao u izborni proces. Govoreći o budućim odnosima Crne Gore i Srbije, Milatović je za Glas Amerike naveo da smatra da retorika mora da bude drugačija na svim adresama i da ne može više da bude retorika 90-ih. Ima mnogo stvari koje je potrebno uraditi kada novi predsjednik preuzme položaj. I naravno, kasnije ove godine će biti održani parlamentarni izbori. Ključno će biti da se osigure izbor parlamenta koji će podržati crnogorsku zapadnu orijentaciju. A u tome ulogu imaju i Washington i Brisel, koji bi, kako kaže Joseph, osim očekivanja, trebalo da ponude i konkretnu podršku Crnoj Gori.